Svečanom priredbom pod nazivom Muzičko putovanje osnovna škola Živan Maričić iz Žiča obeležila je 132 godine postojanja i rada. Toliko godina je u novom prostoru, a škola pri manastiru Žiča radila i mnogo ranije, pa i sama istorija još bogatija i značajnija. Danas je prilika, kao i svake godine za dan škole, da napravimo jednu retrospektivu, da nagradimo najuspešnije učenike i nastavnike koji su im pomagali na takmičenjima. Istakla bih da je škola u ovoj godini nedavno na 19. Međunarodnom sajmu obrazovanja Putokazi u Novom Sadu osvojila još jedno priznanje za svoj rad i to zlatnu medalju za kvalitet rada ustanove, tako da je to nama veliki podstrek i pokazatelj da i dalje radimo kako treba svoj posao. Današnja priredba, osim nagrađivanja učenika, obuhvata jednu priredbu koja je malo drugačija od onoga na što su naši gosti navikli. To više nije, do danas nije dramski niti filmski projekat, već jedno muzičko putovanje i ja se nadam da će naši gosti uživati u svemu ovom. Mnogo nagrada uručeno je istaknutim učenicima, a na ovaj način škola izrazila zahvalnost i učiteljima i nastavnicima koji su svojim radom i zalaganjem doprineli uspesima ovih učenika. Priredbi povodom obeležavanja dana škole prisustvovao je i gradonačelnik dr. Predrag Terzić. Grad Kraljevo se trudi da svake godine obezbedi finansijska sredstva za popravljanje uslova za rad profesora, nastavnika, učitelja i dece u svim osnovnim i srednjim školama na teritoriji Kraljeva. Tako smo u prethodnih nekoliko godina obezbedili značajna finansijska sredstva za osnovnu školu Živan Maričić. Pored rekonstrukcije zgrade, kupovine novih učila, uz pomoć tadašnjeg ministarstva omladine i sporta, uspeli smo da izgradimo fiskulturnu salu koja se nalazi iza školske zgrade, a grad je obezbedio dodatna finansijska sredstva za parterno uređenje prostora između školske zgrade i fiskulturne sale. Ovo je primjer škole u kojoj se godinama dobro radi. Prethodna direktorka se trudila da poboljša uslove za rad i funkcionisanje škole, a izborom nove direktorke pokazano je da ova škola može da nastavi sa dobrim radom. Očekujem da ćemo u budućnosti imati još bolje rezultate na gradskim i republičkim takmičenjima učenika osnovne škole iz Žiče, a pored toga grad će se uvek truditi da svim profesorima i učenicima izađe u susret kako bi prostor za rad bio još bolji. Broj đaka koji pohađaju osnovnu školu Živan Maričić iz Žiče tokom poslednjih godina uglavnom je isti, a ovu školsku godinu koja je na izmaku završit će tačno 398 učenika.